Pred početak zasjedanja Skupštine Srbije poslanici Dveri i njihove pristalice organizovali su protest ispred glavnog ulaza u Narodnu skupštinu, tokom kojeg je bilo koškanje, guranja s poslanicima vladajuće koalicije i ministrima koji su dolazili na sednicu, uključujući i Zlatibora Lončara. Viđene su zastave Srbije i Dveri i transparenti sa natpisima "Dole vlada", "Ne može Vaskrs, ali izbori mogu", "Ne može Đurđevdan, ali izbori mogu". Protest je prema rečima lidera Dveri Boška Obradovića izazvan, kako je rekao, osmogodišnjim kršenjem Ustava i on je pozvao sve poslanike opozicije na pobunu i iznalaženje svog načina. Predsjednica Skupštine pozvala je nadležne organe da reaguju. Znači, odlučno ćemo se suprotstaviti svakom ovakvom pokušaju. Odlučno ćemo se suprotstaviti pokušaju da se blokira rad Narodne skupštine Republike Srbije. Pozivam, kažem, državne organe sve da daju svoju ocenu, da pokrenu određene postupke koji su dužni da pokrenu u ovakvom slučaju, ali danas pozivam i Evropsku uniju da se opredeli. Pozivam Evropsku uniju da daju saopštenja, da daju ocenu i da kažu šta misle o ovakvom fašističkom ponašanju pojedinih poslanika oličenih u Bošku Obradoviću i u pristalicama pokreta čiji je on očigledno postao lider. Iz MUP-a je saopšteno da je policija po nalogu nadležnih državnih organa privela 15 lica koja su učestvovala u ovom, kako je navedeno, nasilju, napala Marijana Rističevića i druge narodne poslanike, a ministar policije Nebojša Stefanović ovaj incident ocenio je kao čist fašizam. Uhapšeno je 15 članova Srpskog pokreta Dveri, na čelu sa potpredsjednikom Dveri Milovanom Jakovljevićem i potpredsjednikom izvršnog odbora Dveri Slavišom Miletićem. Takođe tu je i Dejan Filipović, član izvršnog odbora Dveri i još preko 10, dakle, drugih članova Dveri iz Beograda, Velike Plane i Požareca. I svi su oni zadržani u policijskim stanicama Savski Venac, Vračar i Stari Grad ovde u Beogradu i nakon nekoliko sati zadržavanja, evo, upravo prebačeni ovde u dakle, prekršajni sud, kao što vidite za mene, u Ustaničkoj ulici u Beogradu. Na dnevnom redu sednice bile izmena i dopuna zakona o izboru narodnih poslanika i o lokalnim izborima, vezana pre svega za očuvanje zdravlja nacije od COVID-19.